أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Zahvala pripada uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Salavat i salam donosimo na njegovog poslanika, miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame, na njegovu časnu porodicu, ashabi, sve one koji slijede njegov sunnet, njegovu praksu do sudnjega dana. Allahume amin. Islam pridaje veliku pažnju srcu. I jedan od ciljeva poslanstva jeste čisto i zdravo srce. Čisto, zdravo i pokorno srce. I kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj plemenitoj knjizi: Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. I on je neukima poslao poslanika koji je jedan od njih. Yatlu alayhim ayati. Da bi im ajete njegove kazivao. Wa yuzakkihim. Da bi ih očistio. Wa yuallimuhum al-kitaba wal-hikma. I da bi ih podučio knjizi i mudrosti. Po ovom kuranskom ajetu vidimo da uzvišeni Allah naređuje čišćenje srca prije podučavanja, kada je knjiga i kada je mudrost u pitanju. I kaže poznati islamski učenjak Ibnul Qayyim rahmetullahi alej, tefsireći kuranske riječi وَثِيَابَكَ فَطَهِرْ, i odjeću svoju očisti, kaže da većina mufessira, komentatora Kur'ana, na stavu da ove riječi znače i srce svoje očisti. I zato srce je veoma bitno i važno, ali ujedno osjetljivo. Zbog čega je osjetljivo? Zato što Allahov poslanik s.a.v. opisujući srce kaže: Innama sumijel kalbu min tekallubihi. Da je ovim imenom srce nazvano kalbom zbog njegove prevrtljivosti. Pa kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu: primjer srce poput primjera perke koja se čvrsto zakači za stablo, pa je vjetar nosi čas na jednu, čas na drugu stranu. I zato čovjek sa ispravnim srcem uspjeće i na dunjaluku i na ahiretu. A onaj čije srce ne bude ispravno neće uspjeti ni na dunjaluku, a posebno na ahiretu. Zato Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme kaže u svima nama poznatom hadisu: Ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al jasadu kullu wa idha fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Kaže doista u tijelu postoji jedan organ. Kada je on zdrav i cijelo tijelo je zdravo. Kada taj organ se pokvari ili razboli, oboli, cijelo tijelo boli. U istinu je to srce. I zato svaki čovjek treba dobro da upozna svoje srce. Svaki čovjek treba da zna skrivene bolesti svoga srca. Jer u istinu čovjek na sudnjem danu neće uspjeti, osim kako kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: illa men et Allahe bi qalbin selim. Osim ko dođe kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, a njegovo srce je čisto, zdravo i ispravno. I zato oni koji će naslijediti džennet, oni koji će ući u džennet, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala opisuje i kaže: وَجَاءَ بِقَلْبٍ munib. I kaže onaj ko dođe čistog, odanog, pokornog, zdravog srca. Jedno od teških bolesti koja je pogodila muslimane i koja pogađa muslimane i posebno i pogađa, a ne bi trebalo i ne bi smjelo da ih pogađa u ovim danima. Muslimani bi trebali da izađu iz ove bolesti, da svoja srca očiste i izliječe od ove bolesti, a to je nemar, a to je gaflet. I pored toga što puno smo puta govorili, posticali ljude da trebaju klanjati, da trebaju uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala obožavati, da im se smrt primakla, da se moraju pripremiti za svoj vječni život, muslimani su nemarni prema tome. Pa se čovjek nadao kada je
došlo ovo iskušenje, Allah subhanahu wa ta'ala molimo da odagna ova iskušenja od nas, od svih muslimana, da će se čovjek probuditi iz ovog nemara, da će se čovjek izbaviti, probuditi iz ovog gafleta. Nažalost, mnogi muslimani ne uzimaju pouku iz ovog iskušenja, pa su njihova srca u gafletu, njihova su srca nemarna. A kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, opisujući opasnost ove teške bolesti, Allah subhanahu wa ta'ala molimo da sačuva naša srca od gafleta i od nemara, kaže uzvišeni: وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنْسِ. Kaže, mi smo mnoge ljude i džinne pripremili za džehennem, subhanallah. Uzvišeni Allah pripremio mnoge ljude i džinne za džehennem. Zbog čega, ja Rab? لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا. Kaže, oni srca imaju, ali njima ne shvataju. وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا. Kaže, oni oči imaju, ali njima ne vide. وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا. Kaže, oni uši imaju, ali njima ne čuju. Pričaš mu ti da treba da klanja. Pričaš mu ti da treba da bude pokoran uzvišenom Allah subhanahu wa ta'ala. Pričaš i govoriš mu da treba da se čuva grijeha, ali to ne ulazi u njegovo srce. On to ne vidi, iako on vidi da svakodnevno ljudi odlaze s ovog svijeta. On vidi da je ovaj dunjaluk prolazan. On vidi da ovaj dunjaluk ništa ne vrijedi. Šta mu sada vrijede milioni? Šta mu sada vrijede vezi i vezice? Kada ne može da izađe iz svoje države? Kad ne može da napusti svoju državu? Sada su svi isti. Možda jedina razlika zato što onaj koji ima više para može više hrane da kupi. Za drugo ništa mu više ne koristi ovim danima. Ali on uzima pouku. On ne izlazi iz ovog gafleta. Pa uzvišeni Allah ovakve ljude opisuje i kaže: ulaike kel en'am bel hum adal. Kaže, oni su kao stoka, čak i gori od stoke. Zbog čega? Ulaike mul gafilun. Kaže, zato što su oni nemarni. Zato što su oni nemarni kada je u pitanju pokornost uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala i njegovom poslaniku. Zato što su oni nemarni kada je u pitanju vjerovanja u Allaha i onaj svijet. I zato mi ćemo se u ovim narednim minutima družiti s jednom lahkom temom koja nije teška, ujedno bolna tema, a to je وَلَا تَكُمْ مِنَ الْغَافِلِينَ, kako kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, i nemoj biti od nemarni. Pa ćemo se družiti kada je ova bolest u pitanju da ukažemo kako i tako treba raditi i obhoditi se prema svakoj bolesti, da ukažemo šta su znakovi da se ta bolest, da li se ta bolest nalazi kod nekoga, šta je uzrok da je neko upao u tu bolest i nakon toga kako čovjek da se izliječi. Ovako čovjek treba da se obhodi kada je svaka bolest u pitanju, da vidi znakovi prepoznatljivosti te bolesti. Šta je uzrokovalo tome da čovjek upadne u tu bolest i nakon toga kako čovjek da se izliječi? Pa prvi znak prepoznatljivosti da su naša srca u gafletu i nemaru jeste da čovjek osjeća lijenost kada je izvršavanje ibadeta u pitanju. Čovjeku je teško. Čovjek to sve lijeno čini. I ako čini, onda to čini lijeno. I uzvišeni Allah kada opisuje munafike kaže: وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى. Kaže za munafike, kaže uzvišeni, kada ustanu da obave namaz, oni to čine lijeno. Drugi znak prepoznatljivosti jeste da ljudi malo spominju uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. I usto u ovom kuranskom ajetu Allah opisuje munafike, kaže: وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. Kaže, i oni samo Allaha malo spominju. I vidjet ćeš nažalost danas ljude, umjesto da zikri, da slavi, da moli, da upućuje dovu uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, on ima vakta, pored toga što ima puno slobodnog vremena u ovim danima. Vidiš ga da on ima najviše vremena da piše, da udara na čast ljudi, da se smijava sa ljudima, da priča, govori, piše onome što ga se ne tiče.
i ne bi trebalo da ga se tiče, trebao bi te stvari da prepusti onima koji su zaduženi za to, koji su učili škole za to, za sve on to ima vremena, a kada mu daš i kažeš hajde robe da klanjaš, ili hajde robe evo ti dali smo ti jednu, dvije stranice, jedan list, smo ti dali par dova koji će ti koristiti, par jutarnji, večernji zikrova, par dova koji će ti koristiti na dunjaluku, a posebno na ahiretu, koji će te sačuvati razni belaje i ne da će on za to nema vremena. Kada mu kažeš hajde 5 minuta ujutro i navečer, on za to nema vremena. Ali da piše i da visi po društvenim mrežama, za to ima ne po nekoliko minuta, za to ima po nekoliko sati. I da on razglaba svjetske probleme i da on rešava svjetske probleme, za to ima cijeli svoj dan, može da posveti tome. Ali da zikri i da spominje Allaha nema. Pa to je znak da su ljudska srca u gafletu zato što ne spominju uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Sljedeći prepoznatljiv znak jeste da čovjek olako prelazi preko grija. Učini grije, ali se to ništa, ali njegovo srce ne reagira na to. Sve jedno mu je. Uradio, ne uradio grije, u njegovom srcu se ništa ne dešava. Ne griže ga savjest. E to je jedan opasan problem. Čovjek i kada učini grije, nije opasno ako ga nakon toga taj grije u njegovim prsima tišti. U njegovim prsima izaziva nemir, onda raduj se robe, tvoje srce zdravo. U tvojem srcu nema gafleta, u tvojem srcu nema bolesti. Ali ako radiš grije, a nakon toga ništa ne osjećaš, nema nešto da te uznemiri, nema da ti prsa ovako probudi, da ti tišti, da ti je teško, da ne možeš da spavaš zbog toga, a onda je to problem. E onda je to pravi musibet. I uzvišeni Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme opisuje pravog vjernika, opisuje pravog grešnika. Pa kaže: "Innal mu'mina yara dhunubahu ka'annahu qa'idun tahta jabalin yakhafu an yaqa 'alayh." Kaže doista pravi mu'min, pravi vjernik vidi svoje grijehe isto kao da sedi ispod jednog brda, bojeći se da će ono pasti na njega, da će se ono strovaliti na njega. Kaže: "Innal fajira yara dhunubahu kadhubabin marra 'ala anfihi faqala bihi hakadha." Kaže: "A griješnik vidi svoje grijehe isto kao kad muha prođe pored njegovog nosa i on uradi ovako." Nakon toga sljedeći znak jeste da čovjek obznanjuje svoje grije ili da se ponosi svojim grijesima. Čovjek mora ovo od ovoga da se čuva. Kaže Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme: "Kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin." Kaže: "Svim mojim sljedbenicima će biti oprošteno osim onima koji čine javno grije ili koji obznanjuju grije." Pa Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu objašnjava šta to znači da čovjek, kako to čovjek obznanjuje svoje grije. Kaže: "Čovjek učini grije u toku noći, pa mu Allah prikrije taj grije, a on osvane i ljudima obznani što je uradio." Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Za noću je pod Allahovim okriljem, a osvanu je skidajući taj Allahov prekrivač sa kojim ga je zaštitio, sa kojim ga je prikrio." Nakon toga sljedeća stvar ili sljedeći znak prepoznatljivosti jeste čovjek je pasivan kada su problemi muslimana u pitanju. Čovjek osjeća pasivnost, sve jedno mu je. Govoriš mu ti, brate, sada je vrijeme kada čovjek treba da se probudi, da olakša muslimanima, da olakša i drugim ljudima. Mnogo ljudi ne radi. Mnogo ljudi nema osnovnih životnih namirnica, njemu je sve jedno. Allah mu dao i metka, ali je njemu sve jedno. Bitno je da on ima za sebe i da ima za svoju porodicu i ne samo za ovih mjesec dana ili dva mjeseca koliko će ovo potrajati, već on bi mogao tako živjeti stotinu godina koliko imetka ima, ali on je pasivan. Ako se ovo robe nađe kod tebe, onda je ovo pravi musibet. Onda je ovo pravi musibet. Nakon toga sljedeći znak jeste da je čovjek ravnodušan prema učenju Kur'ana. Subhanallah. Allah dao
do ovih dana u našem gradu između akšama i jacije uči se Kur'an sa svih minara, pa to nekim ljudima smeta. Smeta mu. Cijeli dan provodi u besposlici, smeta mu neki sahat vremena da sluša učenje Kur'ana. Ako se ovo robe nađe kod tebe ravnodušan, si uči se Kur'an, uče se tekbiri, uče se salavati na Allahovo poslanik s.a.v. ti si ravnodušan prema tome. Sav narod u kućama sjedi, čuješ kako odliježi onaj zvuk, ono učenje Kur'ana sa minara, ti si ravnodušan čak nekima i to smeta, onda bojim se da je gaflet, nemar okupirao tvoje srce. Nakon toga čovjek ili sljedeći znak ne ljuti se kada se krše Allahove naredbe. Kada se prelaze Allahove granice. Svejedno mu. On vidi ljude. Svakodnevno se prelaze Allahove granice. Svakodnevno se čine veliki harami. Čine se harami, veliki grijesi zbog kojeg je uzvišeni Allah, zbog kojeg je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala prijašnje narode kažnjavao. I svi se ti grijesi nalaze kod nas, njemu je sve jedno. Ali ako se malo krše njegova prava, odmah se on nešto buni. A svakodnevno se Allahova prava krše. Mjesto da vidimo sada da se ljudi, kada je ovog stanje, pa se veliki broj haram mjesta zatvorio, nema kockarnica, nema kafana, nema puno droge na ulicama, da se raduješ robe, njemu je sve jedno. Da se raduješ, da moliš Allaha, da i kada se ovo vanredno stanje završi, da moliš Allaha da to nestane, da se to više ne vrati, njemu je sve jedno. I ako čovjek ove stvari, još mnogo drugih stvari, potrebno je puno vakta da čovjek spominje koji su to znakovi, ali ovo su neki najbitniji znakovi. Ako se ovo robe kod tebe nalazi, onda se čovjek boji da je tvoje srce u gafletu, da je tvoje srce u nemaru. Nakon ovoga postavlja se pitanje, šta je to uzrokovalo da ljudi upadnu u gaflet, u nemaru? Prva stvar, najbitnija stvar, ljudi ne razmišljaju da će doći jednog dana, da je taj dan blizu i da će stati ispred uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa ćete uzvišeni Allah upitati, robe, propisao sam ti 5 dnevnih namaza, jesi li mi došao sa 5 dnevnih namaza? Šta ćeš kazati uzvišenom Allahu? Robe, propisao sam ti da godišnje izdvajaš 40. dio svog imetka, jesi li mi došao sa tim? Robe, propisao sam ti da postiš mjesec Ramazan, jesi li ga postio? Evo, Ramazan se približio, jesi li zanijetio? Jesi li spreman da ćeš ga ove godine ispostiti? Jesi li spreman? Nisu više puno dugi dani, pa da se žališ na to. Možda neće imati ni posla, pa da se žališ na težinu posla. Jesi li spreman da ga ispostiš? Ili ćeš namjerno u toku dana, kada nastupi mjesec Ramazan, provocirati vjernike tako što ćeš duhaniti, tako što ćeš ispijati kahve po centru grada i dokazati kako si ti neko i nešto, a u stvari si niko i ništa. Jesi li razmišljao o tome da staneš ispred uzvišenog Allaha? Pa kada te uzvišeni Allah bude pitao, robe, imao si metka, imao si zdravlja, jesi li posjetio moju kuću na dunjaluku? Jesi li posjetio Kaabu? Jesi li mi obavio hadž, robe? Robe, podario sam ti život tvojim roditeljima, jesi li im bio pokoran? Robe, imao si rodbine, jesi li spajao rodbinske veze? Jesi li pomagao rodbinu? Jesi li možda ovim danima se zapitao da li tvoji
ne kažem ukućani, već da li tvoja rodbina, bližnja rodbina, ima osnovnih životnih namirnica? Da li tvoje amidže imaju šta jesti? Da li tvoje hale, tetke imaju šta jesti? Da li tvoj dajidž ima šta jesti? I tako dalje da krenemo. Da li tvoj komši ima, dao sam ti komši, si li se prema njemu lijepo obhodio? Da li tvoj komši, a bližnji komši ima šta jesti svojoj djeci dati da jedu? Robbe, dao sam ti to. Naredio sam ti da to radiš, si li mi došao sa tim? Ili, ne do Allah, robbe, zabranio sam ti određene stvari, pa si mi došao sa zinalukom, a ja sam ti to zabranio, pa si mi došao sa kockom, sa kamatom, sa alkoholom, i tako dalje. Pa prvi uzrok zbog čega ljudi upadaju u gaflet jeste zato što ljudi ne razmišljaju. Nemaju osjećaj da će jednog dana doći ispred uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Nakon toga sljedeći uzrok jeste ljudi nemaju i ne žude za džennetom i džennetskim ljepotama. Ljudi su nekada imali sve i svašta. Imali su razne kući i vile u raznim državama. Pa šta im sada koristi? Može li da ode? Ne može. Vidite da u jedan dan sve može da nestane. Ljudi su mislili da nikada njihovo bogatstvo neće nestati. Da će uvijek uživati. Da će moći stalno da putuju. Ali dođe dan kada za jedan dan se cijeli svijet zatvori. Pa žudiš li za džennetom, za trajnim ljepotama i trajnim uživanjima? Za uživanjima za koje uho nije čulo, niti je palo na um čovjeka, niti je to čovjek vidio. A ujedno, robbe, strahuješ li od džehennemske vatre? Od žestine džehennemske vatre? Strahuješ li od čuvara džehennema? Strahuješ li od dubine džehennema? Jedne prilike se čuo udar, pa Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme kazao da je to kamen koji je bačen prije 70 godina i tek sada je pao na dno džehennema. Strahuješ li od toga kada čuješ ove hadise da jedan zub nevjernika u džehennemu će biti poput brda Uhud? Dirsul kafiri mithlu Uhud. Znači kutnjak džehennemlije nevjernika u džehennemu je poput brda Uhud. Vidjeli su oni koji su obilazili Medinu, obavljali hadž i umru, vidjeli su brdo Uhud. Pa su vidjeli njegovu dužinu, da je dužina brda Uhud 6 km. A kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala da će džehennem na sudnjem danu govoriti: يَوْمَ نَقُولُ لِجَهَنَّمَ هَلِمْ تَرَأْتِ وَتَقُولُ هَلْ مِنْ مَزِيدِ. I na dan kada budemo upitali džehennem jesi li se napunio, on će govoriti ima li još. A kaže uzvišeni: وَإِمْ مِنْكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَقْضِيًا. A nema nikog, a da neće doći do džehennema, zato što je sira čuprije preko džehennema. Sljedeći uzrok koji vodi gafletu jeste i društvo. Nemoj da se desi da na sudnjem danu govoriš: kamo sreće da tog i tog nisam uzimao za prijatelji. Zato kaže uzvišeni: وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا. Kaže: i nemoj se družiti, slušati, slijediti onog čije smo srce prema nama zapečatili, čije srce u nemaru kada smo mi u pitanju, kada su naši ajeti u pitanju. Nemoj da se družiš sa takvim. Sljedeći uzrok koji vodi jeste da se ljudi udalje od uleme, od druženja sa ulemom. Pa zato iskoristi ove dane. Ako ne možeš uživo, možeš se družiti preko ovih društvenih mreža. Allah ti je olakšao. Imaš puno vakta. Pa kažu islamski učenjaci, sljedeći uzrok jeste da čovjek ne čita, ne uči, ne izučava šerijetsko znanje. Sada je prilika da se podučiš osnovnim propisima vjere. Sada je prilika da naučiš, da slušaš, da oživiš svoje srce. Ako sada nemaš vakta, ne znam kada ćeš ga više imati.
kada ponovo se vrati život u normalu, kada ponovo krene naša jurnjava za dunjalukom, onda tada nema vakta iskoristi, jer čovjek koji ne čita kada je islam u pitanju, šerijatsko znanje u pitanju, koji ne sluša predavanje, koji ne sluša nasihate, dersovi i tako dalje, njegovo srce je mrtvo, njegovo srce je u gafletu. Zato ako hoćeš da oživiš, onda slušaj, slušaj, uči, izučavaj Allahovu subhanehu wa ta'ala vjeru. Nakon ovoga postavlja se pitanje kako čovjek da izliječi, da se izliječi od ove bolesti, od gaflete i od nemara. Lako. Ovo sve što smo naveli, nemoj da radiš. Samo radi suprotno. Samo radi suprotno. I zato, ako hoćemo da izliječimo naša srca, što više zikra spominjanja uzvišenog Allah subhanahu wa ta'ala. Jer kaže uzvišeni ela bi zikri lahi tatvome innul kulub. Doista se srca smiruje kada se uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala spominje. Nakon toga, što više istikvara. Kada je Allah upoznani za sveme, mogu u toku dana da traži oprost od uzvišenog Allah subhanahu wa ta'ala, kako je došlo u nekim predajama po 70 puta, u nekim po 100 puta, pa i više, šta bi mi onda trebali da radimo? Što više druženja sa Kur'anom, sa govorom uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, što više druženja, jer braćo, sa Kur'anom se čovjek mora družiti. Jer čovjek ne može sa Kur'anom da izađe i da je na pozitivnoj nuli. Sa Kur'anom ili dobijaš ili gubiš. Nema između. Kako kaže Abdullah ibn Mas'ud, poznati ashab, drug Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da onaj ko se bude družio sa Kur'anom, to jest ko bude radio i postupao po onome što se nalazi u Kur'anu, kaže on će ga uvesti i povesti u džennet. Kaže onaj ko se udali, ko ostavi Kur'an, kaže on će ga baciti u džehennem. Zato sa Kur'anom ili dobijaš ili gubiš, nema između. I nema, kako kaže ono, pozitivna nula, ne. Dobijaš ili gubiš, pa izabere. I nakon toga i sa tim završavamo. Najbitnija stvar, a to je, ako ćeš da se sačuvaš ove bolesti, moraš učiti što više dova i moraš obavljati 5 dnevnih namaza. Zato što Allah, poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Men hafiza ala haula'i s-salawati al-maktubat lam yuktab min al-ghafilin." Ko bude čuvao ovih 5 dnevnih namaza, neće biti upisan od nemarnih. Molim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da ovo što smo čuli bude dokazom za nas, a ne protiv nas, i molimo ga subhanahu wa ta'ala da odagna ova iskušenja od nas, ove nedaće, ove musibete, ove belaje. Amin, amin, ya rabbel alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.